Tradicionalni ljetni vašar i ove godine krajem avgusta bit će održan u Novom Pazaru. Prijavio se rekordan broj izlagača, a prema riječima organizatora ovo je manifestacije čiji su fokus ovdašnji proizvođači, a istovremeno dovodi i veliki broj turista u ovaj grad. Imamo neki 1500 kvadrata u opticaju, tu negdje oko 100 izlagača uvek ima na raspolaganju, to jest ljudi koji su zainteresovani da izlažu. Koncept je kao što i svake godine radimo, znači prostor ispred dvorane, parking ispred dvorane i unutrašnji deo dvorane, tako da ove godine možda i u zadnjih 3-4 godine najveće interesovanje. To nam je jedan dobar znak da bi trebalo ovaj vašar da prevaziđe i naše očekivanja. Cijene će biti korigovane i pristupačne svima, poručio je Pljakić. I oni su raspoloženi kao i uvek, ovde verujte i neki artikli do 70% budu sniženi. Oni koji su u slabijem materijalnom stanju mogu da kupe povoljno, a oni koji baš i nemaju uslova da kupe bilo šta, naši izlagači nakon završetka dodeljuju besplatno nama ono što oni žele da dodele i mi to naknadno prosleđujemo. Prvi dan ljetnjeg vašara je 23. i trajeće do 27. avgusta. Radno vrijeme bit će od 10 do 21 čas. Mi sa montažom počinjemo 18. uveče, zvanično otvaranje je 23. u 10 časova, do 21 čas u 21 čas se zatvara, traje 5 dana, utorak veče bi trebalo, to jest 27. da se završi.